slučajno objavljivanje informacija o tačnim mestima gdje se čuva američko nuklearno naoružanje u Evropi nije nikakva novost, kaže vojno-politički komentator Miroslav Lazanski. U izveštaju Parlamentarne skupštine NATO-a slučajno su obelodanjene informacije o tačnim mestima gdje se čuva američko nuklearno oružje. Prema navodima Washington Posta, izveštaj je objavljen još u aprilu pod nazivom Nova era nuklearnog obuzdavanja, ali je ubrzo nakon izlaska u javnost on obrisan, budući da se u njemu navodi i gdje je tačno locirano blizu 150 nuklearnih bojevih glava u Evropi. Reč je o 6 lokacija, 6 baza. Kleine-Brogel u Belgiji, Buchel u Njemačkoj, Aviano i Geditore u Italiji, Volkel u Holandiji i Inđirlik u Turskoj. Lazanski podsjeća da se u vezi sa nuklearnim bojevim glavama u Geditore još u vrijeme agresije NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine vodila velika polemika u italijanskim novinama, jer je izbila afera zbog toga što tamo Amerikanci drže nuklearno oružje, a lokalna vlast o tome nije imala pojma. Dakle, manje više, svi su to znali, oni koji treba da znaju. Da li je javnost u ovim gradovima to znala, to je sada drugo pitanje. Zašto je to sada izašlo? Verovatno je i disciplina u NATO-u što se tiče zaštite informacije vremenom popustila. Ali ako mislite da obaveštajne službe strani zemalja koje to interesuju nisu znale, znale su. Samo je pitanje da li je to javnost znala, kaže Lazanski. Naravno da objavljivanje takvog podatka može da uzbruka javnost u tim zemljama i to bi moglo da dovede do nekih protesta. Međutim, pitanje je ko je te informacije pustio javnost? Da li oficiri iz evropskih NATO zemalja ili je riječ o propustu Kanađana i Amerikanaca, ističe Lazanski. Ako je to radila neka informativna služba gdje su oficiri iz NATO zemalja u Evropi, moguće je da sa objavljivanjem takve informacije javnost na neki način početno upozorava šta bi značilo dolaskom novih američkih raketa srednjeg dometa u Evropu, smatra on. Moguće je i da je obična tehnička greška i da je to procurilo zbog nemara i neprofesionalizma, jer i to se dešava velikim vojnim sistemima. Moguće je i da je namjera da se javnost pripremi za dolazak novih američkih raketa u Evropu ili da se upravo alarmira protiv tog dolaska, zaključio je Miroslav Lazanski.